أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova, neka salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji vole Allahovu riječ. Draga braćo i sestre, selamun alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Vidjeli smo u prošlom džuzu da ima onih kojima je briga, poklon, pažnja, ljubav prema drugom ili nekakav red izmišljeni preći od Allahovog puta i Allahovog reda. Znači, to smo vidjeli da je tako. I to je, zapamtite, jedno od božanstva. Većina umjesto Allaha veličaju pažnju, brigu, red. Jel da, kako sam ti ono uredio, sredio, jel da? Zato mi trebaš voliti, poštovati, cijent. Pa smo vidjeli čak i roditeljska briga koja se zloupotrebljava. Oni tom brigom, pažnjom, tom vrstom ljubavi, tim nekakvim redom zarobljavaju ljude i ucijenjuju. I to je vrsta širka kada se veliča bilo šta, bilo ko, pored Allaha. Zato ti, Muhammede, ti sljedbeniće Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, reci hvala pripada samo Allahu i neka je mir na odabrane robove. Jer, eto, imaju pažnju, brigu, red, nekakav, ali nemaju mira i ljubavi. Gdje je sad taj red, ta pažnja? Šta je bolje? Allah ili takav red, ili takva pažnja koja se nabija na nos? 59. Reci, hvala Allahu i mir robovima njegovim koje je on odabrao. Dosta. Evo kome hvala pripada. A ne, vama hvala, vište. Onda te tom brigom, tom ljubavlju zarobljava, ucijenjuje, podcijenjuje i tako dalje. A u ostalom, eto vam brige i pažnje, a nemate ljubavi. A razvodite se. Jel da, gdje je ljubav, gdje je? Allahu akbar. 60, pripremim se. E, 5 puta se ovdje spominje. Zar sve to pored Allaha? Zar ta ljubav, pažnja, briga, ava, ana, bez Allaha? Zar to bez Allaha imat? Znači, ništa od te ljubavi, od te brige i te pažnje, ako nema Allaha, tu zapamti. Ajde, 60. Onaj koji je nebesa i zemlju stvorio i koji vam spušta s neba kišu pomoću koje mi dajemo, da ozelene bašće prekrasne. Sačekaj. Kao što bez vode ne možete ni posijati. Slušajte ovo. Ja da bez vode ne možeš posijati. Znači, aj posi. Kao što bez vode ne možete ni posijati. Ni da vam bašće vrtovi ozelene. Isto tako bez Allaha i njegove ljubavi. I ljubavi zbog njega, prema bilo kome, nego ne mogu vam zazeleniti životi vaši i odnosi vaši. Sad taj ajet pričam. Nemoguće je da vi učinite da izrasti drveće njihovo. Zar pored Allaha postoji drugi Bog? To. Allah akbar. Zar pored Allaha ima sigurnost, ljubav, utočište, pažnja, briga, ovo ono? 61. Slano i slatko. More je Allah pregradio i u vama je slano i slatko pregradio Allah. Onaj koji je zemlju prebivalištem učinio i kroz nju rijeke proveo i na njoj brda nepomična postavio i dva mora pregradio. Allah. Pregradio je slano i slatko. Znam se kad se to sve pomiješalo. Šta je pio? Allah. Jel da ima slano more, ima slatko more, jel da? Allah. Koji je kanton to pregradio? Da ne ide ovam, da ne ide. Allah. Nije tuzlanski, jel da? Ne.
Lako. 63. Puteve vam pokazuje u svemu. Pa zar drugi pored Allaha? Ili drugo, bilo šta pored Allaha? Hajde. Onaj koji vam u tminama, na kopnu i na moru, put pokazuje i koji vjetrove kao radosnu vijest ispred milosti svoje šalje. Aha. Zar pored Allaha postoji drugi Bog? Allah. Hrani vas od ozgo i od ozdo. Pa zar neki drugi pored Allaha? Dalje, sljedeći. Onaj koji sve iz ničega stvara, koji će zatim to ponovo učiniti i koji vam opskrbu s neba i iz zemlje daje. Sačekaj. Hajde, dokažite. Dokažite ako ste iskreni. Dajte dokaz da je to nečije drugo. Hajde, da to nekom drugom to pripada. Završi. Reci, dokažite ako istinu govorite. Šede šest, Allah govori pravi razlog zbog čega vole sve drugo, a neće Allaha. Sve im je nešto za bremedet. Čak i kad teoretski znaju za Allah, opet im za bremedeta neka pažnja. U stvari, kaže Allah, u stvari, stanje je takvo, slušaj sad ovo komentar, vidimo ajet, da nemuslimani obično slijepi su o tom svijetu, o ahiretu, ne interesuje ahiret. A muslimani sumljaju u njeg. Malo je vjernika koji su ubijeđeni u taj svijet. Evo tu je razlog, odgovor. Zar oni o onom svijetu da što znaju? Ništa. Oni u njeg sumljaju i oni su slijepi prema njemu. Oni ne znaju. A ko sumnja? Allah. Pa onako nije ubijeđen. Allah. Jer ne radi to što radi, iako klanja. Da je ubijeđen. Nikad to ne bi dozvolio. Da ponizi, pocijeni i da zloupotrebljava, zarobljava svojom ljubavlju, svojom pažnjom i svojim dijelima i tako dalje. I svojim potpisom na fakultetu. Pa to je ipak sakriveno, zapamtite. To je duboko sakriveno. Tvoj gospodar zna šta u prsima nose i šta zapravo oni vole. Šta im je preče i draže, a šta inače javno prezentira i govore, mi volimo Allaha, ja šta mi klanjamo, postimo sve to. A kad se posvađa s bratom, ne moš vjerovat da je to taj. A? Ne moš vjerovat da je to on. A vamo, to je skriveno unutra. 74. Gospodar tvoj dobro zna ono što grudi njihove taje i ono što oni na javu iznose. I ono što prezentiraju, ono što inače kažu kad se predstavljaju kosu. Lako. Znaš, jesi ti musliman? Jesi musliman, jes. Kad te krem, mrš, kako se ponašati? Čim te boli? Nek znaš, ti si nakon na papiru musliman. Ili čuješ da neko priča proti tebe? Rekao što je rekao. Čim te tu malo voli? Znači, voliš ti još sebe. Znam si, odeš lupa, mufti. Na, rekaš mu, mufti, ti si blentovina jedna, naš koja, znaš, lako, ono. Nemojte to probati, nemojte probati. Nemojte. Ili neko ministro, da mu rekaš, ministre, ma ti si bagraban. Aha. Osamdeset. Mrtve duhom ne možeš dozvati, niti gluhe oglušili se ljubavlju prolaznom, pa ne mogu čut, ne možeš i doviknut. Ti ne možeš mrtve dozvati, niti gluhe dovikati kada se leđima okrenu. Aha. Dobro. 82, pripremi se. Toliko će i materijalne vrijednosti postati vrijedne da će se oglušiti o istini. I to će ih uništiti. Pa će Allah poslati životinju iz zemlje kao predznak kijametskog dana. Ta će im životinja govoriti.
Vi niste ubijeđeni u Allaha, u ajete njegove. Toliko će zadominirat da materializam im bude sva vrijednost na dunjaluku, da će Allah poslat predznak sudnjeg dana zemlju, iz zemlje da izlaze zapravo životinja, za koju kaže se da će imat, da će imat štap Musaov, a pečat Sulejmana alejsala. Pa će sa štapom malo na čelo vjernika ovako, tup, znaš, i odmah će se nur malo pojaviti, da ako imala trun nura. I odmah će cijeli on postati nur. A sa pečatom Sulejmanom samo će barnut čafir ovako, tup, i onda će onaj sav cr postati. I tako će znati ko je ko, Allah. Trun nura, ako bude imao, na štapom ga malo ovako. I odmah on postaje cijeli nur. A bilo je nura unutra malo, znaš. Ta životinja će im govoriti, šta će, hajde. I kada dođe vrijeme da oni budu kažnjeni, mi ćemo učiniti da iz zemlje izađe jedna životinja koja će im reći da ljudi u dokaze naše nisu uvjereni. Allah, sačka, Allah. Ej, ljudi, nije rečeno nemuslimani. Allah. Subhanallah. Aha. Sluša sad tri vrste ljudi. Ili su poricali, namjerno nisu htjeli, ili nisu imali dovoljno objektivno znanje o vjeri, ili šta su to uopšte radili na dunjalku. I kad dođu, on će upitati, jeste li vi dokaze moje poricali? Da, nismo mi poricali, da, mi posvjedeći smo, ali? Ne razmišljajući o njima. E, ovdje već, ovdje već. Dubinski ne razmišljamo o Kur'anu. Ili šta će biti treće, šta ste to onda uopšte radili? Ili ste mogli biti oni koji su ubijeđeni, ili su mogli biti oni koji negiraju? Šta to treće moraš raditi? Ili šta ste to radili? Ili šta ste to uopšte radili, kaže Allah. O, subhanallah, ovaj ajat. Nastavno, šta uopšte radiš, čeć? Nekada žena zna da kaže mužu, sve šta ide, radi, djeli, a samo donosi kući. Ne mogu radim, ajde izađemo ljubavima, ne mogu radim, ne. Pa ništa ne donosi kući. Pa ne, pa kako, što radim? Što ti uopšte radiš? Jel ne? Što uopšte radiš, ti ne donosiš ništa kući? Aha. Ima li ovo da žene kažu mužima, a? Ja što ne ga imao, ja znam. Ja ne znam kao šta on uopšte radi, uvijek nešto zauzet, ali ništa ne donosi kući. Allah kaže, šta vi to na dunjalu uopšte radite kao ljudi? Ili ćete poricat, ili površan pristup, sezonski pristup vjeri, ili šta to uopšte radite? E, pita Allah, traži da odgovorimo na ovo, Allah akbar. Koji je to ajed bio? 78, ja? 84, dobro. Slušajmo se, 88. Nemate kao ljudi savršen pristup životu, Kur'anu. Evo vam dokaz. Vaše znanje. Gledate, brdo stoji, trebevi stoji, a on se kreće, hoda isto ko oblaci. Nauka je otkrila sada da se sve kreće, a? Pa i brdo. Pa ne vidi onda što se dešava, što imate površan pristup životu. Kao ljudi nemate savršen pristup životu. A data je mogućnost savršenosti čovjeku. De? Ti vidiš planine i misliš da su nepomične, a one promiču kao što promiču oblaci. Dosta. 91. Obožava se znanje, metod, rezultat, džamija, čaba, a? Kao izvor biznisa. Dobar je to biznis. Toša, obožava se rezultat. Džamija, čaba. A ne gospodar. Grad. A ne gospodar grada. Gospodar Kjabe. Allahu akbar. Subhanallah, ovaj ajed, brać. Dobar biznis, čaba. Ja, da vidiš. Čista. A naređeno nam je upravo sve da je njegovo,
91. Ja sam primio zapovijest da se klanjam jedino gospodaru ovoga grada. Tako je. Koji je on učinio sve. Gospodaru grada. Gospodaru Kabe, a ne Kabu. Ne obožavat grad. Ja, ovaj grad, joj, grad. Znaš, tamam. Ne kažem da se ne treba volt grad, ba, trebaš volt. Jer su nam volio Kabu. A da to bude božanstvo, a da zaboraviš ono što Allah traži, gotovo. Sačka. To je 91, jel? Da. Naređeno mi je samo da se njemu predam i da dubinski analiziram Kur'an, ne površno, sezonski, ramazanski, bajramski, i da ne nabraja. A ne samo kad je predavanje, samo kad je prezentacija. Kad treba prezentirati islam, onda mi se program. Eto. De? I da Kur'an kazujem. Šta mi je? Šta, onaj ko bude... Šta da ko čačkajba? Šta da Kur'an kazuje? De ti jasete? I da ovaj Kur'an saopćim ljudskom rodu. I pa... da dubinski učim Kur'an. Ko je rekao da učim? Eto, a znači etlu, znači dubinski, s razumijevanjem. Naređeno mi je da dubinski učim Kur'an, da analiziram. Završi. Onaj ko bude išao pravim putem, na pravom je putu za svoje dobro. Dosta. Aha. 93. aj, slušaj sad. Ti reci, hvala zna se kome pripada. Allahu. Samo Allahu. Pa će ti on pokazati detaljno svoje znakove, skontat ćeš ih. I reci, hvala Allahu. On će vam znamenja svoja pokazati, pa ćete ih vi poznati. Skontat ćete vi. A gospodar tvoj motri na ono što radite. Dosta. Skontat ćete vi, samo ako dubinski analizirate. Sura Kasas, inače je spušteno Rasulullah s.a.v. kad mu najteže bilo također. Da ga Allah utješa. Znaš kad mu je ispušteno? Onog trenutka gdje je morao da seli iz Mekke. I svoje kuće. I svog grada. Rodnog mjesta. Teško mu je bilo, sa suzama izlazi. I okreće se Kabi, odnosno gradu, i kaže, o gradu, ti znaš koliko te ja volim. Allah zna da te imam u srcu. Ali nikad te ja ne bi napustio da me tvoji stanovnici ne tjeraju. Allah. E, ovdje je pokazano, nema smijeti da voliš grad. A da to bude sva ljubava, da nemaš namaz, zikr, vezu s Allahom. Varaš se, zapamti. Ta ljubav je moderno božanstvo. Allah je spustio njemu ovu suru kao utjehu i onda da mu kaže, pa i Musa, ne sekiraj se, Muhammede, vratit ćemo te u tvoj grad. Ko što smo Musa vratila kad se njegova mama sekirala za njega, vratila smo ga kući. A njoj, da ne tuguje. Allah, kaže. Sedmi ajet. I mi nadahnusmo Musaovu majku. Ha! Doji ga. A kad se uplašiš za njegov život, baci ga u rijeku. I ne strahuj i ne tuguj. Mi ćemo ti ga doista vratiti i poslanikom ga učiniti. A slušaj ovo, doji ga. Znaš, no, no sad, ja, doji. A nema misli da ti dojiš. Allah, ovo je jako bitno. Ja sam tebe dajela, šta ćeš? Znaš, pričali smo o tom jučer. Kada je majka Musaova iz srca izbacila svoju brigu prema djetetu, a zamijenila je Allahovom brigom, naš, predala ga Allahu, kad je izbačena posljednja kap tvoje lične brige kao roditelja prema djetetu. Ja se brinem Boga mi, pa moram, na šta ćeš? A gdje je Allah? Allah. Kada je izbacio Allah iz nje i postavio kap lične njezine brige na koje se inače roditelji oslanjaju, onda je Allah vratio joj sina i slušaj, i učinio je muminkom. De, molim te, 10. I srce Musaove majke ostade prazno. Od čega? Umalo ga ne prokaza. Da mi srce... Subhanallah i ta'ala. Tolika ljubav,
iako je izbačeno bilo, a ostala kaseta, ona, sine, samo što nije rekla sine, znači, gotovo, da je rekla sine, gotovo, odmah bi ga uzeli. Iako ga izbacila iz srca, zna za Allaha. A samo što nije, kaže Allah, samo što ga nije prokazala. Vi kako se veže za dijete, umjesto za njeg, Allah, a ovim Allah nas podučava. Da se ne vežemo niti za grad, niti za muža, niti na ženu, ni za dijete, ni za... To ne znači da ne treba volt. A nemoj se bam pogrešno vezat. Odvezat ćeš se kad tad. Allah je ljubomoran. Najljubomorniji ne voli da voliš nekoga više nego Allaha. Ne on mi je sve. Ona mi je sve. Šta ću ja bez nje? Ima li ovo, sestre, braće, priznajte. Priznajte se, ova, to je istina va živa. Slušaj, bez Allaha ne možeš ni dojiti, niti roditi. Ne reci ja te dojim, ja te rodila. I bez Allaha ne obećavaj. Sine, ja garanču, ja vidit ćeš, garanču ti ja, sine, to. Vidit ćeš, mama ti je rekla, babo ti je rekao, ne, šta babo rekao, to je tako, zabran. Ne obećavaj tako, bez Allaha. Bez Allaha ne obećavaj. A s Allahom obećavaj. De, 13. I vrati smo ga majici njegovoj da se raduje i da ne tuguje i da se uvjeri da je Allahovo obećanje istinito. Ali većina njih ne zna. Aha. Misliš da ga ti dojiš, jel? Slušaj ovo, da ga ti hraniš, jel? Allah, 12. ajet. Allah zabrani, oni tamo hoće da ga doje. Zaplako Musa, plaće oni njemu. Daj da mu dadnu da doji malo, a? Musa, ne, neću, ne dojim. A biba, hej. A mi smo mu već bili zabranili dojilje. Dosta. Svaku dojilju, zovni onu dojilju, ovu, 15 dojilja, zovni, da podoji Musa, plaće, vrišti. Kaže Allah, zabranili smo mu da doji. Allah, šta bi, pa nema više. Allah, akbar. I onda Allah poslao sjeku Musa'u, kao znak, idi reci im, naćemo mu mamu da doji. Hoćete li da vam ja pokažem porodicu koja će vam se o njemu brinuti i koja će mu dobro željeti? A Seka je bila, završila onaj politiku. Kriminalistiku je završila Seka. To smo govorili prošle godine. Išla, pratila da vidi gdje šta je s bracom njezinom. Skontala je, vidjela situaciju, scenu, kad je pogodno da kaže i rekla je. I sad kad je došla mama, Allah mu samo onda, on biba. Doji. Doji, mam. Allah, ne možeš ga ti podojit kad ti hoćeš. Dobro. Koji je to bio? 13. Dobro. Vratio je Allah Musa majci da se uvjeri da bez njega ne može ništa. Ali većina to ne znaju. Gdje još jednom taj jezik prevedi? 13. Brž. I vrati smo ga majici njegovoj da se raduje i da ne tuguje i da se uvjeri da je Allahovo obećanje istinito. Sačka. 15. Nauči brate sestro, naučimo braćo sestre. Naučimo da Furkanom, kritikom, razlikujemo dijelo šeitanovo i dijelo Allahovo. Mi to ne razlikujemo dovoljno, zato se svađamo i mrzimo, ne podnosimo. Gdje 15. I on uđe u grad neopažen od stanovnika njegovih i u njemu zateče dvojicu ljudi i, kako se tuku. I, jedan je pripadao njegovu, a drugi neprijateljskom narodu. Pa ga zovnu u pomoć onaj iz njegova naroda protiv onoga iz neprijateljskog naroda. Pristrasnost je ovdje malo proradila, znaš, iz njegovog naroda on. Šta mog naroda nego napada od vam ti? I ovoga vamo bubno, znaš. I Musa ga udari šakom i u smrt. Ha, gledaj ovo, pošto ga Allah sad vodi, on treba da primi objavu, treba da postane poslanik. Trenira ga, vježba ga, uči. I dao mu već da osjeća. Ovo je šeitanov posao, uzviknu. Odmah je priznao, ovo je šeitanov posao. On je zaista otvoreni neprijatelj koji u zabludu dovodi. Dosta. A znaš ti kad je šeitanov, kad je Allahov? Allah. Miješamo, zato nam se miješa pogled. Allah.
i miješamo se sa haramom, sa haramlijama, zato nam se miješa pogled. Jedemo haram, zato nam se miješa pogled. Ne jedemo čisto s bismilom, posijano, zato nam se miješa pogled. Kako bi onaj kod početak? 387, evo tako. Nisam čuo kako? 387. Aha, jes. Aha. Slušajte sad. 16. Traži oprost i izvinjenje kad god pogriješiš prema Allahu ili prema čovjeku. Dobit ćeš Furkan, dobit ćeš kritiku da znaš, da razlikuješ čije je šta, odakle, od koga je šta. Gospodaru moj, reče onda, ja sam sam sebi zlo nanio, oprosti mi. Da? I on mu oprosti. Odmah prizna. Brate, halali, izvini, ja sam pogriješio, ja sam pretjerao, završeno. Tad se otvara, tad dioptrija se mijenja. Čišće vidiš, odakle. A ako nećeš da priznaš, inatiš se, nemoj se čut. Imaćeš belaja, problema s koje ne znaš izaći. Imaćeš oni uvijek na koji ćeš kivnut bit. A slušaj sad. Subhanallah. 19. Ne reagiraj na direktne ili indirektne uvrede. Je li ovo bilo, braćo? Je li bilo u nekom džuzu? U kojem džuzu? Jusuf, to, Jusuf. A čekajte, tamo je bila indirektna, jel da? Oni su rekli, moj brat mu je krao, viš, ne, ne. A ovdje kod Musa je bilo direktno. Rekao mu, ti si ne onaj ko fesad čini po zemlji. Ti si pokvaren, ovdje direktno. Devolim. I kad sjede da ščepa zajedničkog im neprijatelja, reče mu onaj, o Musa, zar ćeš da ubiješ i mene kao što si jučer ubio čovjeka? Ja sad direktno, dalje, dalje. Ti hoćeš da na zemlji silu provodiš. Ti ko fa nešto popolno stanje. A ne želiš da miriš. Ma ti si onaj koji ruši, si je nere. Znaš tamo i direktno ga uvrijedio. A Musa ništa, naučio je? Nauči. Aha, a? Pa to je to, to je baš tako. Položio je. Crni pojas je već to, sad, meriš, ne, ne? A prije, malo ovaj napamo brata Irana, komši zemljaka, odma, bubno ga odma, jel ne? Zato traži oprost od Allaha. Što? Dira mog zemu. A svi smo zeme, ba. Svi smo raja iz raja. Ne, ne, zemu mi je, bar ne, ko mi zemu, bar ne, a i ovo je božanstvo, ne uzbilja. Aha. Slušam sad. Kad položiš crni pas, aha, onda te Allah štiti. A gledaj čime se polaže crni pas, on te mrš, a ti ne. Lagam. Slušaj, onda te Allah štiti od nasilnika i priprema ti curu ili ženu. Znaš? Onda ti priprema na ženu s kojim ćeš da dijeliš misiju. Istu metu da gađate zajedno. A ne ona na Mašriku, a ti na Magribu. Znaš, i obrnuto. Znaš, pred putovanje bračno, ono, hoće da putuje, ona rekla, znaš, ono, hoće negdje na Himalaje, a on hoće u Visoko, znaš, i nisu se ni uzeli. Samo su oko toga različili gdje će provesti onaj bračno. I različili se. Aha. Hajde, 25. Musa je bio momak, znaš. I jedna od njih dvije dođe mu poslije idući stidljivo i reče. Jedna od njih dvije dođe se. Otkud ona? Ma ba, ona je koga inače zadovoljavaš, on ti šalje. On je vlasnik srca i ljubavi i sve. On barče srca, ne ti. I to vidiš ćeš ko će ti punac bit. A ko će mu bit punac, mu samo? Šajbo li se nam, ej. Hajde. Otac moj te zove da te nagradi zato što si nam je napojio. A maherka, znaš, no. Zove te da te nagradi, a drugim riječima sa mnom ili sa sekom mojom. Zavisi koja će biti nasib. Joj, ove nagrade. A što? Šta je uradio to? I kad mu on dođe i kaza šta mu je doživio, on reče, ne strahuj, spasio si se naroda koji ne vjeruje. Gotovo, polozio si ti ispit.
ti se sad spasio, ti sad s Allahom konstantno, laže ti neko nešto. I šta god da se desi, to će biti kušnja. Ali kratisti znaju u kušnjama da postupaju. Allah. Znači, ili ćeš biti vođa, hođa u dobru ili u lošem. Znači, bira. Allah akbar. Hođa svog posla. Ili ćeš biti vođa svog posla u dobru ili u lošem. A do tebe biraj šta hoćeš. 41. A bili smo ih učinili vođama koji su pozivali u ono zbog čega se ide u vatru. Dosta. A vam početak sura Kasas? Nema na te sam vrati ovo radi pouke velike. Početak sura Kasas? Hajde, piti, hajde odmah. Slušaj. A mi smo htjeli da one koji su na zemlji tlačeni i milošću obaspemo i da ih vođama i nasljednicima učinimo. Gledaj ovdje. Ovdje hoćeš biti vođa Allahov od Allaha ili ćeš biti vođa kod šeitana. Allahu akbar. Ne uzbila, ej, vraćam. Ej, ne primetate on, tamo te uvede. Aha. Ako, zato Allah kaže, ako ti se neće odazvat Muhammede, nek znaš da oni slijede sebe, svoju strast, svoje mišljenje, svoju ljubav, brigu kofo, pažnju kofo, poznanstvo kofo, rezultat, školu, titulu, stranku, on slijedi to ako se tebe ne odazove Muhammede. Pa ako ti se ne odazovu, onda znaj da se oni povode jedino za strastima svojim. Još. A zar je iko gore zalutao od onoga koji slijedi strast svoju, dosta, a ne Allahu uputu? Da. Lako. 51, pripremi se. Ovo je govor od Allaha, on dolazi malo po malo do srca svakog insana. Malkice. Što kao poziv, zovete svaki dan. E, slušaj vam. A pogotovo ti slušaš ezan, čuješ ezan. Stalno ti kaže, hajde dođi vam. Vam. Zapamti, onaj ko ne čuje tamo ezan. I njemu dolazi poziv od Allaha. Pa što, ne čudite što prima islam, jel da u svijetu, ha? Ne čuje on ezan nigdje. Čuje. Dolazi do srca njegov, malo po malo, dozirano, kome, kad treba. A mi im objavljujemo sve riječ po riječ. Nije objavljujemo, gdje ti osjeti. No zaista, mi činimo da ova naša riječ postupno stiže do ljudi da bi oni razmislili. Allah, dozirano, tak. Da ćemo Allah san, a zove ga hajvan. Allah. Svara Allah. Mm-hmm. 54. Kojim to osobinama vjernik postiže ugled na oba svijeta? I da može taj pojas da dobije, a? Duhovni pojas. Sedmi dan. Subhanallah. Znaš šta je? Ajde, možete skratiti, što misliš? Ajde, samo dvije osobine recite. Ti ispročito, ne može. Ne može, ti ispročito. Znači, sabur i kad on te mrš, a ti njima, evo. Zapamti. Onda dobijaš duplu nagradu od Allaha. I dunjalučku, i ahiretsku. I pare, i jare. Kako bi rekao? Gdje molite? Oni će dobiti dvostruku nagradu. Što? Zato što trpe i što lijepim zlo uzvraćaju. I što od onoga što im dajemo udjeljuju. Ja. Lako je crni pojas dovoljiti ljudi. To je, koji je bio, ajde? 50, dobro. Aha. A taj koji ima taj crni pojas, on želi da se svako spasi, čak dobar je prema onima koji ga vrijeđaju, koji ga mrze, koji potvaraju ga. On opet od Allaha njima želi spas. I njima on ga, salamu na alejkum, želim da imate selam Allahom sa sobom gdje god da ste. Hajmo. A kad čuju kakvu besmislicu, od nje se okrenu i reknu, nama naša djela, a vama vaša djela i mir vama. Mi ne želimo društvo neukih. Nema vremena. Evo i vremena.
Gdje ti osjeta taj, da ga vidim, da ga čujemo još malo? Isti. I što su se, kad god bi čuli tašt razgovor, okretali od njega govoriti. Kad god čuli tašt razgovor. Tašt. A šta je, šta znači taština? A? No, to veze sa taštom. A, zapamtite, ruska je riječ tašt, a znači štetočina. Nek znate. Ona je ko štetu čini ljudima. To je sujeta. A sujeta je isto grčka riječ, odnosno ruska riječ, znači šuplje. Šupalj ko balvan. Zbog šupljine, praznine od veze sa Allahom pravi fesad, štetočinu gdje god da se nađe. Eto je ta št. Aha. On žele srcem od srca da poselam iz svakog insana. 55, pročito si, jel de? Dobro. I on zna, 56, i on zna da ne može uputit nikog, čak i ono koga voli, samo kad ga Allah uputi. Ti doista ne možeš uputiti na pravi put onoga koga ti želiš da uputiš. Allah ukazuje na pravi put onome kome on hoće. Dosta. Slušaj sa 57, slušaj. Ali, ubrizgani strah koji se ubrizgava preko filmova, serija, medija, unišao je u kosti mnogih muslimana. Zbog toga imaju strah da slijede uputu detaljno. Strah je da i neko ne zgrabi, da i neko ne protjera. Broče, dragi, htjeli su i tebe i mene da protjeraju odavde. Ko im nije dao? Allah. Samo Allah. A ne holandijski bataljon u Srebrenici, a? Koji je sam nekaj, jedi, razvojte, uništite ovo što prije, ba. Allahu ekber. Pa svim svjetskim pravilima treba da nestane. Ko ne da, samo Allah. I opet ubrizgani strah kroz filmove, gorosta se, ovo, ona, nema, ulečiti strah. Nemoj da pisteš, nemoj da tražiš, ne. Oni govore, ako s tobom budemo pravi put slijedili... Muhammede, ako te budemo slijedili uputu... Bićemo brzo iz rodnog kraja protjerani. Allahu ekber, znaš, nećemo imati onda, nećemo dostave imati hrane da jedemo, da pijemo, a ko ti je dostavlja u toku rata? Allahu ekber. A ko je u pustahi oko Meke? Ko je napunio sa blagodatima bezbroj? Nastavi. Zar i mi ne pružamo priliku da borave u svetom bezbjednom mjestu gdje se kao naš dar slivaju plodovi svakovrsni? Međutim, većina njih ne zna. Allah. Ubrizgao se strah kroz filmove i serije, zapamtite. Kroz bezvezariju koju koriste. Drži se ti obećane nagrade i ovdje i tamo od Allaha koji ćeš sigurno srest, a ne nagrade ove potrošne kojom se kupuješ i podkupljuješ. Ako budeš to, mi ćemo ti dati ovo. Ako budeš to, mi ćemo ti dugove vratiti. Ako budeš ovo, ona je na parlamentu, mi ćemo ti to vratiti. Mi ćemo ti vamo da ti sljedeće godine budeš mandat opet. Ako budeš, evo, mi će ti jedno... Drži se ti obećane nagrade od njega, a nemoj od onoga ko umire. De. Kako može biti jednak onaj kom je smo lijepu nagradu obećali i koju će dobiti? A srešće je, dobit će tu nagradu. I onaj kom je smo dali da se naslađuje u životu na ovom svijetu, ja. A koji će poslije na onom svijetu u vatru ubačen biti? Ne mogu biti isti njih dvojica. Evo ja je tijela sam čekao da podijelim sa vama. Ova sljedeća sad, slušaj. 70. On, Allah, nema drugo osim on. Mane se oni ljubavi, one, a? Ona božanstva. I pažnja, briga, aman, tet, nešto. Sam gledao, on, Allah, nema drugo osim on. Njemu pripada hvala na svakom početku i na svakom kraju i prije svega i poslije svega.
70. On je Allah. Drugog Boga osim njega nema. Osim on. Njemu neka je hvala i na ovom i na onom svijetu. Znači, hvala njemu treba biti da su, ej, i ovdje i tamo, pri svakom početku i pri svakog kraja. Samo on sudi i njemu ćete se vratiti. Dosta. Aha. Slušajte sad. Ja sad molim te, logički dokaz, razumni dokaz ljudima koji razum imaju. Obratimo dobro pažnju sad, 71. Reci. Čačkajmo. Bez baterije, znaš ne baterije koju mi imamo? Bez baterije ne možete vidjeti po noću, po mraku, jel da? Uzeli bateriju, aha, vidjeli. Jel? Slušao sam. Ugradite bateriju kojom ćete vidjeti po mraku vremena vašeg. Jer je mrak, mračno doba nastupilo. I onda da ima izraz mračno doba, a? Mračno doba, ugradi baterija ko ćeš da vidiš, da nestaneš, da ne zgaziš, da se ne uvali nešto. Slušaj sad dalje. Kad bi vam Allah učinio da vam mrak uvijek bude, ko je onda onaj ko vam može dati ovo svjetlo koje koristite po danu? Jedan, koji upale se da vam svjetlo se koristimo po danu? A najveće da bi živjeli po noću morao bateriju upaliti, ona košta. Kome plaćam ovu bateriju? Što... Evo, ova, zavadite. Slušaj sad dalje, slušaj dalje. Plaćamo gradsko svjetlo. Što? Pa da ne bi se ozlijedili ljudi po noću, jel de? Iz budžeta se plaća gradsko svjetlo, jel de? Kako se još zove to? Rasvjeta, tala na gradi, da. Gradska rasvjeta iz budžeta ide, jel de? Odo! Kad se pali, kad se gasi. Gasi se baš u zoru. Kad prestanemo jesti. Slušaj. Gdje je budžet? Da ugradite svjetlo, da se ne ozlijede i ubijaju ljudi po danu. Allah. Gdje je rasvjeta za to? A po danu se ubijaju puni zatvor, jel ne? A to gradska naveče, što? Eto da neko ne pada, da ne slabi nogu, da ne, eto to, jel? To znači, toliko mi je žao da neko nogu slomi, a mi je žao što u tramvaju dijete se ubija, jel? I to po danu, ej, vidi se, vidi se. Nemate svjetla. Nemate svjetla kojim ćete vidjeti ljude drugačijim očima. Sad ih gledate mržnjom, naslijeđenom, sad ih gledate egom. Gledaš ga, sam vidiš koliko para ćeš odek dobit. Gdje je baterija? Allah, kvr. Baš me interese, baš ću pitati, daj nek saznam sutra koliko se plaća onaj rasvjeta gradska. Koliko ide iz budžeta? Jedna čekam da čuju tu cifru, vjerujte. Ima li koda iz budžeta? Ima li koda da je političar? Ima li ga? Nema. Dobar, javi se, nećemo ti ništa, što se folira. E, ne znaš, niti sigurno, ne znaš, iako si u policiji, ali ne znaš sigurno koliko troše otprilike. Koliko troše? Za gradsku rasvjetu, koliko troše? Ne znaš. E, znam, pa znam što nisi taj resor, dobro, hajde dalje. Ne, nisi ti u elektroprivredi. 700.000 maraka mjesečno. Subhanallah. A koliko je onda godišnje to? Ha? Da izračunaj brže, matematiča. Koliko miliona? Ujaj. Ma bud, kad bi ugasili to svjetlo, a da hodamo po svjetlu mjeseca, manje bi bilo mržnje i svađe među braćom. A ne, ne, ne. Radi raje gradska rasvjeta. Radi koga? Allahu ekber.
E, ovo ne napadam vlast, zapamtite, jer to sam ja, svi smo mi to, zapamtite. To smo mi, zapamte, braću, ti koji studiraš pravo, elektriku, informatiku, ovo ono, zapamti. Pazi, ne budeš li ugradio svjetlo jedno i drugo, vidiš šta će biti. Bićeš moderno zarobljen u 21. vijeku. Znači, to je to. Vidjet ćemo. Ćemo, sad će biti glasanje brzo, jel da? Da glasamo kako ćemo rasvitu. Jesi mi drago što mi omogućavate da osvježavam putanju. Amin. Da vas Allah nagradi. Amin. Allah mi je svjedok. Sav govor ide protiv ega našeg, zapamtite, a ne protiv bilo kojeg insana. Zapamtite to dobro. Boldirajte to. Nemojmo pasivni biti. Sijeju gradovi sada, imaju najsvjetliji grad u svijetu, nećemo ga spomenuti, najsvjetliji grad, jest, jest, ali je unutar najmračniji, jer ubistva svake 5 minuta se dešava. A najsvjetliji grad. A svako 3-4 minute ubistvo. Ja Allah, gdje, kuda? Evo ovaj ajet, te molite sad 71. Slušaj. Reci. Kažite vi meni, ako bi Allah dao da vam noć potraje vječno do sudnjeg dana... Znači da nemate dan nikako. Koji Bog bi vam osim Allaha svjetlo dao? Allah. Zar ne čujete? Čujete li poruku? Dalje, dalje, dalje. Reci, kažite vi meni, ako bi Allah dao da vam dan potraje vječno do sudnjeg dana... Slušaj sad, sad dan! Koji Bog bi vam osim Allaha noć dao da u njoj otpočinete? Šta se dešava? Zar ne vidite? Evo imate i noć za da se odmarate, a zbog vašeg odnosa ne spavate i po noću. More puno... A, mora. Allah, kur. Radi se i ne može spavat, što? Nema svjetla. Allah, kur. Evo ti je noć, evo ti je svjetla, evo i svjetla ovo. Ali opet, patiš. Znaš koliko je lijepo da se ugradi svjetlo. Ima ko da još nije ugradio svjetlo. Ti si Mehdi ugradio neki dan, ili da? Jel? Allah vam ba reći. Hej! Nek nas podsjeća svjetlo, braćo. Ovo mi je mukabela, znaš ovo. Ovo mi je mukabela za kompletan Ramazan. Koje će svjetlo? Koje hoće svjetlo? I koji odmor hoćeš? Evo ti noć za odmor, opet ne možeš se odmarati od mržnje brata, sestra prema tebi ili ti prema nju ili prema njemu. U kakvom životu živimo? Aha. Ne spavate noćima od brige i pohlepe, mržnje, zavisti. I stalno vidjet kad će osvanit više. Ko ona je u zatvoru, kad ću izaći iz zatvora? A ima sad ljudi, kad će više osvant? E, da ćemo bit ćemo ovo reći, kad će osvant? Amin, ja Rabbi. Daj nam da osvane nam. 76. Zato ne voli i ne raduj se bez Allaha. Ne voli, ne radi i ne raduj se bez Allaha. Ništa ne čini bez njega, jer koliko god da imaš, bit ćeš na kraju krajeva omražen, napušten, odbačen. 76. Karun je iz Musaova naroda bio. Pa imao je para, budžet za 15.000 država. Pa ih je tlačio. A bili smo mu dali toliko blaga da mu je ključeve od njega teško mogla nositi gomila snažnih ljudi. Ne, 70 ljudi mora nositi onaj ključeve. Ne budi obijestan, jer Allah ne voli one koji su obijestni. Ne raduj se bez Allaha, Allah takve ne voli. Govorili su mu ljudi iz njaroda njegova. Aha, dobro. 77, pripremi se. Ne zaboravi svoj identitet, svoju muminsku ličnu kartu. Onim što imaš želi kuću tamo. A ne zaboravi i ovu kuću. Uređuj, sređuj, nije problem, nije problem. Ima je. I auto je kuća, sve to. Ali, ona kuća je... Sam imetak, praviš tamo kuću. A nemoj zaboraviti ovu kuću, nemoj se postaviti ovu.
čini lijepo svakom, ovo je lična karta vjernika. Ne zaboravi i ovu kuću. Čini lijepo svakom i onom ko te vrijeđa i ne čini nasilje nikom. Ovo je lična karta vjernika. I nastoj da time što ti Allah dao stekneš onaj svijet. Šta još? A ne zaboravi ni svoj udio na ovom svijetu. I ovu kuću, i ovaj stan, nema zaboravi. Dalje. I čini drugima dobro. Svakom, bez obzira ko. Kao što je Allah tebi dobro učinio. Dalje. I ne čini nered po zemlji, jer Allah ne voli one koji nered čini. Allah kar. Onaj ko ti je propisao Kur'an, vratit će te svojoj kući. Ko što vratio Rasulullah sa srnem u Meku, vratio Musa svojoj mami. Vrat će sve nas. Gdje treba? Allahu, vrati sve one koji su otišli iz ovog grada. Svjesni da se vrate nego što su otišli. 85. Onaj koji ti objavljuje Kur'an, sigurno će te vratiti na onaj svijet. Nije rečeno svijet, brate. Ti. U istinu, onaj koji je propisao ovaj Kur'an, na jasan način, činjeći ga obaveznim za tebe, nesumnjivo će te vratiti u obnovljeni život. Čije ovo mjesto povratka? Allah. A jer se odnosi na ahiret i na dunjalog, znaš ono. Ko što je vratio Rasulullah i Musa, a i mnoge povratnike vratio u Bosnu, jel da? A neće svi da se vrate baš, a što, nekako ovdje smjestio se fino, ja. Dobro. Subhanallah. I ne zaboravi. 87. I neka te oni nikako ne odvrate od Allahovih riječi, Allah, kada ti se objave. I pozivaj gospodaru svome i nikako ne budi od onih koji druge njemu smatraju ravnim. Bilo šta. Jer je sve uništivo osim lice Allahovo. Sve. Hajde, i ne klanjaj se pored Allaha drugom Bogu. Nema Boga osim njega. Sve će osim njega propasti. Dosta. Lakr. Ovo današnji džuz, braća, da vas Allah nagradi. Vjerujte, imam osjećaj da obezglavljeni živimo. Imam osjećaj, kao kolektiv sad, kao da obezglavljeni živimo, braćo. Aman, slomi smo se radeći nešto, studirajući. Allah, kur. I opet dugo je 14.000. Po glavi, Allah. Kad se poveća taj dug na 200.000, 300.000, već si prodao zemlju i rane. I sebe, i sve živo. Pa eto, biraj. Šta bi volio? Allah. Kad se na 200.000, 300.000 po glavi dug digne, onda znaš, vi previše vi mi dugujete nešto. A da, potpiši ovdje. Evo tebe avion, idi tamo negdje živi na drugom mjestu, ne problem. Tako je rađeno sa mnogim arapskim zemljama. Njihov vladar muslima koji klanja s njima i vlada, narod ga ubija onaj motkom. Allah. Naš, svoj narod, Allah. Kako šejtan radi, zato što mi ne radimo. Mi putujemo, a da smo nesvjesno na more. Nisam rekao nemojte ići, rekao sam nemojte nesvjesno. Allah. Zapamte dobro. Život bez Allaha je isto ko kuća paukova, zapamte. Bez Allaha svaka kuća, svaki život je ko paukova kuća. Ne znaš roditelje da paziš, a kamo državu? Allahu akbar.
A mnogi, s druge strane, zbog neupućenih roditelja i njima se ubrizgao strah od islama, a možda i klanjaju pa ne daju ćerke da se pokrije. Ubrizgao im se strah. A ima ih zbog hatera roditelja razvode se bespravno. Neopravdano šerijatski, a zbog hatera roditelja se razveo. Uvjeren sam u to. Ubijeđen sam u to. Koliko hoćeš brakova, razveli se samo zbog hatera roditelja. Prevedi tamo, sestri, šta je hater. Razved se, sine, nek na mene ide grijeh, jer je ne mogu smisliti. Ja, ovi rečenca čuo sam. Ušima. Razved se, nek na mene ide grijeh. Pa majko, ne, nemam razloga, šta ću joj reći, zašto da ode? Ne mogu je. Nađi razlog. Pa majko, nemam razlog šarijatski. Na mene grijeh, nek ide, sine. Ne želim da ona bude nasljednik ove porodice, ovog prezimena. Gdje osmi ajet, molim te? Mi smo svakog čovjeka zadužili da bude dobar prema roditeljima svojim. Ali ako te oni budu nagovarali da meni nekoga ravnim smatraš, o kome ti ništa ne znaš, onda ih ne slušaj. Ne slušaj! Meni ćete se vratiti, pa ću vas ja o onome što ste radili obavijestiti. Nekako je njih poslušalo. Kasnije se kaje, da možete, molim da ne moraš li reći da zovneš da se vrati, ali ja šta, popio si ti svoje. Da se vratiš. Kome da se vrati? Tebi, jel? Hater, roditelj. Šta, koji je hater? Neopravdan, jel? Ako je opravdan, svaka čast. Aha. 12. Razved se, sine, na mene grije, nek ide. 12. Nevjernici govore vjernicima, slijedite naš put, a mi ćemo nositi grijehe vaše. A ne bi ponijeli ni jedan grijeh njihov, oni samo lažu. Na mene nek ide grijeh. Samo šutnije, molim te. Na kraju ispostavlja se, ona je doktor nauka, a ona je završila samo srednju školu, pa ne može podnijeti snahu. Evo razlog! Ne može smisliti. Jer snaha ode sa autom na posao. Neže. Ona ne zna voziti svekrva. Frka! Lak. A neće reći sinu da zbog toga da je otpusti. Ne, ne, ne. Samo ne mogu, sine, smisliti. Znaš kako me gleda? Foj! Ej, i šta ćeš? Sin mamin se razveo. Tačno, rodila si ga sebi. Prav si. A nisi ga rodila za njega. Za njega. Za njega. Za njega. I radi njega. Slušajte 17. ajet. Pored Allaha, mnogo je danas modernih idola koji se obožavaju svjesno ili nesvjesno. Nacija, materializam, religija, sport, igrice. Da ne nabrajam, bezbroj ima ih. Pažnja, međusobna ljubav, ljubav bez Allaha. I to je moderno božanstvo. Slušajte sad. Zapamte, dovest ćete situaciju da proklinjete sebe na dunjaluku i na ahiretu samo zbog toga, zbog te vrste božanstva i te vrste ljubavi. Da. Vi se mimo Allaha kumirima klanjate i laži smišljate. Oni kojima se vi mimo Allaha klanjate ne mogu vas nikakvom hranom nahraniti. Čekaj, šta čitaš ti, Iva? Sačkamo. Aha, hajde, pričitaj to. A vi hranu od Allaha tražite i njemu se klanjajte i njemu zahvalni budite, njemu ćete se vratiti. Dosta. Hajde, ovdje nije direktno napisana ljubav, jel da? Ovo samo kad kumiri, ti odmah kontaški kipovi, tamo idoli ovo ono, a gleda sad, molim te. Gleda 25, ajde, poslušaj, da je ljubav bez stvoritelja.
Bez Allah, ljubav bez Allaha je idol. Ta ljubav je dovela zajednicu da oni sami sebe jedni druge proklinju. Slušaj ovo, gnušaju se sadašnje ponašanja i mnogi koji nisu u vjeri nakaradnog pristupa jedni drugima po klubovima šta rade, razvrat i tako dalje. Vi ste, reče on, mimo Allaha kumire prihvatili da biste u životu na ovom svijetu međusobne prijateljske odnose održavali. Gdje ti jasate? Ljubav me interesuje, riješ ljubav. Sačekaj. A Ibrahim reče, vi ste izabrali obožavanje idola umjesto Allaha, bez ikakvog drugog razloga osim zbog prijateljskih veza. U životu na ovom svijetu. Nije on rekao ljubav. To! Vi ste pored Allaha počeli obožavati međusobnu ljubav. Pažnja, respekt, posjeta, ridko, favana. To je božanstvo. Bez Allaha. Allahu akbar. Slušajte ovo, braćo. Ovo je toliko prisutno. Allahu, sačuvaj nas ove ljubavi. Daj nam da volimo sve radi tebe, Allahu. Slušajte sad ovo. Onda ste sebe dovoljni situaciju da proklinite sebe. Spriječavate izlaz iz rješenja omladina koja je ovisna o bolestima bezbroj. Sprečavaju omladini zajedničku vjeru. Sprečavaju omladinu dokaz. Sprečavaju pravi put. Sprečavaju put poslanika. E to rade danas. De sad? A poslije, na sudnjem danu, jedni drugih ćete se odricati i jedni drugi ćete proklinjati. Allah, to već i na dunjalku proklinjati. Ona se razvela i proklinje ga, ostavio sa djecom, a nema nikakav razlog. Ona njega proklinje, a volili su se pravo. Majka proklinje sina, naš, i obrnuto. Vakat je da učinimo hijđru Allahu od svega što nas razara. Amin. Allahu, pomozi nam da učinimo hijđru. Amin. Ko što je učinio hijđru Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i tijelom, namo daj Allahu dušom da hijđru učinimo od svega onoga što tebi nije drago. Amin. Ko što je Lut alejhi selam učinio hijđru od nevaljastog djela. 26. I Lut mu jedini povjerova. A Ibrahim reče, ja se selim onamo kuda mi je gospodar moj naredio. Dosta. Bravo, ova selitba je potrebna. Odo da selim tamo gdje Allah, gdje red on hoće. Aha. Slušaj sad 38. Sve vam je jasno. Šta se dešava? Ali kao da su ruke svezane, a? To isto se je radilo i prije. Iste cake i frke i finte. Šeitan je servirao. I uljepšavao koji sad? Znači te reprizu, dozvolite. Allah. 38. A i Ada i Semuda, ostaci domova njihovi su vam vidljivi. Šeitan im je lijepim postupke njihove predočio, pa ih, iako su razumni bili, od pravog puta odvratio. Allah. A jesli ono, 29. pročitao ti, jesi? Slušaj, gdje 29. I Luta, kad narodu svome reče, vi činite takav razvrat kakav prije vas niko na svijetu nije činio. 29. S muškarcima općite, po drumovima presrećete i na skupovima svojim... Sprečavate put, a na skupovima svojim radite razvrat. Najodvratnije stvari činite. Allahakor. Dosta. Dobro. 41. E to je život paukove kuće. Oni koji mimo Allaha zaštitnike uzimaju, slični su pauku koji sebi isplete kuću. A najslabija je kuća uistinu paukova kuća, neka znaju. Dobro. Ove primjere koje Allah navodi, one su striktno specijalno za znanstvenike svijeta. Vjerske i svjetovne. Vjerske doktore i svjetske doktore. Ovi primjeri su za njih.
To su primjeri koje mi ljudima navodimo, ali ih samo učeni shvaćaju. Znanstvenici, svjetski i vjerski. A ti, Muhammede, slušaj, evo, dubinski učiš što se objavljuje. Oživljavaj vezu s Allahom. Veza koja eliminiše i čisti sve ružno, negativno, pokvareno. Ta veza kod Allaha je najdraža. On najviše voli. O Allahu, počasti nas hurmetom ovog Ramazana tom vezom. Amin. Amin. Pročitaj. Kazuj knjigu koja ti se objavljuje dubinski. I obavljaj molitvu. Molitva, življavaj molitvu. Molitva zaista odvraća od razvrata i od svega što je ružno. Sve. Još. Obavljanje molitve je najveća poslušnost. Ne, nego spominjanje Allaha. Ta veza sa Allahom je najveća. A Allah zna šta radite. Allahu, pomozi nam. Allahu, počasti nas tom vezom. Ne daj da budemo ničiji robovi osim tvoji. Ne daj ničemu da robujemo osim tebi. Hurmetom ovog Ramazana. Sačuvaj nas od skrivenih idola. Hurmetom Ramazana. Omogući nam put ka tebi. Budi zadovoljan sa nama. Amin. Ma kana Muhammedun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulullah wa khatamun nabiyyin, wa kana Allah bikulli shay'in alima. Sadaqa Allahu al-azim al-Fatiha.